U školske klupe danas su sjeli učenici u svim školama u Republici Srpskoj u 4 kantona na području Federacije Bosne i Hercegovine i to u Sarajevskom, Tuzlanskom, Bosansko-Podrinjskom i Zeničko-Dobojskom kantonu. U ostalim školama i na području Brčko distrikta nastava počinje u ponedjeljak 4. septembra. A nakon nedavnih tragičnih dešavanja u Tuzlanskom kantonu se u školsku godinu ulazi s oprezom. Više u nastavku Mirela Zonić. Učenici su na području Tuzlanskog kantona u školama, u školskim klupama od jutarnjih sati. Ove godine u prve razrede osnovnih škola upisano je 3600 učenika. Iako se i ove godine bilježi trend pada broja upisanih učenika, iz nadležnih institucija ističu da to nije drastičan broj u odnosu na raniji period. Ove godine su tu i brojne novine u novoj školskoj godini, ali prije toga poslušajmo šta kažu učenici i roditelji i uposlenici. Jesi li sretna što krećeš u školu? Da. Šta očekuješ u školu? Da radim zadaću za učiteljicom. I čemu se najviše raduješ? Razred svom. Jesam prvila školu. Šta si najviše poželjala? Matematiku. Šta sve radite u školu? Pa učimo, neka se igramo na tjelesnom i tako dalje. Jesi već bio na nastavku? Da. I šta ste danas radili? Pričali, pjevali. I kako nam je bilo kod moga druga na rođendanu. Pohađao sam isto ovu školu, evo sad sam dočekao da i moj sin krene u ovu školu. Imam dobra očekivanja, škola je neko vrijeme kad sam ja išao bila jako kvalitetna i dobra. Nadam se da taj edukativni proces se i nastavio i da će se nastaviti, da će na djecu prenijeti neka znanja koja će im koristiti u budućnosti. Osnovne škole, početak školske godine dočekuju spremne i to nam je posebno drago da nakon onih dešavanja na kraju prethodne školske godine sada imamo jednu potpuno drugačiju atmosferu u školama. S velikim oprezom se u Tuzlanskom kantonu ulazi u ovu školsku godinu nakon što je u jednoj školi na području ovog kantona, odnosno u Lukavačkoj školi, učenik hicem iz pištolja ranio nastavnika i taj događaj potresao je cijeli region. Nakon toga vlada Tuzlanskog kantona je donijela odluku o izdvajanju 750.000 konvertibilnih maraka s ciljem osiguranja fizičke i tehničke zaštite u školama. Od ove školske godine i video nadzori su u svim školskim objektima. Također, evo, u septembru se očekuje i donošenja propisa koji se odnose na kodeks ponašanja, disciplinsku odgovornost, na kućni red i slično. Svi se nadaju da će ova godina proteći mirno i u skladu sa onim što se i očekuje. U nastavku poslušajmo više i od nadležnih. Kontinuirano ćemo raditi da uredimo propise u septembru, ali i tokom školske godine kontinuirano ćemo raditi da unaprijedimo proces obrazovanja. Svjesni smo svih izazova koji su pred nama, svjesni smo svega što je iza nas, neophodno je da svi zajedno radimo. Svake godine primitimo određeni da je broj učenika manji, znači u našim osnovnim školama, naročito priliku upisa prvažića, ali mi pratimo to razdoblje, dakle do prvog devetog razda, tu vidimo malo veće padove, da otprilike gubimo od 250-300 učenika, znači tijekom tih 9 godina. Naravno, to još uvijek nije drastično, mi smo imali neke padove ranijih godina puno veće. Pored svih mjera pripremljen je i plan obuke i seminara za nastavnike, uprave škola, direktore i sve one koji su uključeni u proces obrazovanja i svi se nadaju, evo, da će ova godina proteći mirno i da će učenici ostvariti zapažene rezultate. Toliko iz Tuzle za ovo uključenje.